Ruta biciklističke staze počinje od Sarajevske vijećnice, prolazi kroz pješačku zonu Dariva te se povezuje sa trasom uskotračne željeznice u blizini lokacije Vrelo života. Krajnja tačka trase je u blizini stare željezničke stanice Pale, odnosno na raskrsnici lokalnog puta koji prolazi uskotračnom prugom i regionalnim putem koji vodi ka centru Pala i Jahorini. Ljubitelji biciklizma raduju se realizaciji ovog projekta. Ovo je veliki dan za nas bicikliste. Spajanje istočnog Sarajeva sa federalnim dijelom Sarajeva biciklističkom stazom. To je veliko nešto što se, to se ne može opisati koliko to nama znači. Projekat izgradnje biciklističke staze duge 13 km finansira Evropska unija u okviru kontinuirane podrške održivom turizmu u Bosni i Hercegovini radi promocije zdravijeg načina života građana. Sam projekat je kompleksan, uključuje dva entiteta, četiri opštine, dva javna preduzeća, željeznica, trebalo je nekih 12-15 dozvola koje je bilo potrebno osigurati. A vi znate kako je sa papirologijom u vašoj zemlji, to uvijek zahtjeva rad, zahtjeva određenu upornost da pribavite sve ono što je potrebno. Tako da evo, koristim priliku da se još jednom najiskrenije zahvalim svima na njihovom doprinosu, svim institucijama koje su bile uključene, naravno načelnicima četiri općine, ali i gradonačelnicima, prije svega gospođi Benjamini Karić, koja od početka je vjerovala u ovaj projekat, gurala, nije posustajala, jednako kao i njen kolega gradonačelnik Ćosić. Gradonačelnik Sarajeva Benjamina Karić rekla je da je ovo poseban dan za dva grada, jer će biciklistička staza biti potpuno novi sadržaj. Sarajevo je olimpijski grad, historijski grad, grad dobrih ljudi, ali ovo je jedan posve novi sadržaj koji će obogatiti turističku ponudu i Sarajeva i istočnog Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Ovaj projekat će mnogome doprinijeti širenju turističke ponude kako grada Sarajeva, tako i istočnog Sarajeva, i sa njegovim završetkom dobit ćemo jedan ozbiljan turistički proizvod, jedan jedinstven turistički proizvod, i slobodno mogu reći da ono što je nekad bilo karakteristično za ovo područje, taj Ćiro je bio karakterističan za neke generacije prije nas, ponovo se vraća na jedan drugi način, na jedan moderniji način, i značajno će povezati i Sarajevo i istočno Sarajevo, i mislim da svi oni ljudi koji vole biciklizam, ali sam ubijeđen da i oni koji se ne bave biciklizom da će koristiti, da će konzumirati ovu trasu. Projekat se realizuje u saradnji sa gradovima Istočno Sarajevo i Sarajevo, te opštinama Pale, Istočni Stari Grad i Stari Grad.